studij medijske umjetnosti i prakse, orijentiranje prema suvremenim medijskim umjetnostima, ali kao što sam naziv kaže i praksama, odnosno kompetencijama za nekakve prakse u kreativnim industrijama. Studij je strukturiran modularno, tako da studenti se pri samom upisu već, pa čak zapravo i pri samom razredbenom postupku za upis, opredjeljuju za jedan od tri nosiva modula, takozvana nosiva modula koje imamo. To su nosivi moduli iz fotografije, iz intermedije i scenografskih prostora. Taj studij je osmišljen kao dvostruki studij, odnosno double program. On je u potpunosti akreditiran i izvodi se na dvije institucije, u Novoj Gorici i ovdje kod nas u Rijeci na Akademiji. A ono što je karakteristično za MAP je zapravo ta njegova jedna otvorena struktura i sloboda koju pruža prvenstveno studentima da izaberu one kolegije koje odgovaraju njihovom glavnom master projektu, znači nečemu što će u konačnici realizirati kao završni studentski projekt i da se zapravo prilagode te kolegije vlastitim interesima. Ono što bih ja naglasio zapravo kao jednu specifičnost MAP ili MUP studija, kako bi bilo zapravo ispravno reći na hrvatskom jeziku, su ti kolegiji mobilnosti. Zapravo radi se o hibridnim kolegijima mobilnosti na kojima sudjeluju i studenti i mentori sa svih partnerskih institucija i koji su najčešće vezani za specifične nekakve lokacije, zbog toga i jesu kolegiji mobilnosti, jer bi onda ti mentori i studenti zapravo otišli na lokaciju i tamo izveli projekte koji su dio tog kolegija. Tako smo imali te kolegije mobilnosti, na primjer u Veneciji, u Ljubljani, u Gracu, na Komiži, u Rijeci. Kroz dvije godine smo isproducirali, ispilotirali desetak takvih kolegija mobilnosti. I oni su postali sastavni dio studijskog programa, zapravo su u potpunosti zamišljeni da budu integralni dio studijskog programa. Što se praktičnog rada tiče, mislim da su tu najkorisnije upravo te radionice intenzivne, odnosno kolegije mobilnosti, kroz koje i pripremom prethodnom na online platformi i radom na samoj radionici uvijek nastaje konkretan praktični rad na kraju. Što mislim da je najvrijednije, zato jer takve radionice i ti kolegi mobilnosti nude to koncentrirano vrijeme koje možeš odvojiti i zapravo posvećen si samo tome i konkretno tom radu. I ono što je u principu super, što s praktične strane ti kao student u Rijeci imaš neke solucije kako riješiti neki problem koji je uveliko ovisi o tome ko su ti profesori i tako. A na tim radionicama susretneš ljude iz različitih okolina koji isti problem, recimo tehničke prirode, rješavaju na drugačije načine. I onda ti je jako zanimljivo koliko možeš zapravo tehnički napredovat, jer primjerice u suradnji sa studenticom iz Slovenije, iz Italije, oni su drugačije rješavali neke praktične probleme zvuka, za razliku od nas ovdje, koji su meni kasnije ful pomogli u mom radu. Da bi taj studij zaživio u toj svojoj međunarodnoj dimenziji, morali smo razviti nekakve oblike te međunarodne implementacije. I tu smo razvili te neke primjere dobre prakse, odnosno nekakve inovacije u nastavi koje su nastale kroz nekako zajedničko istraživanje i pilotiranje takvih međunarodnih oblika izvođenja. Ovdje nam se sada nešto nudi što je izvan tih okvira tradicije i koje u svojoj osnovi ima čak i osnivanje diplomskog studija medijske umjetnosti i prakse, znači problematiziranje umjetničke prakse na jedan sasvim drugačiji način. U toj međugraničnoj suradnji, znači zemlje koje su nama
susjedi, prvi susjedi, postavljamo jednu i umjetničku i socijalnu i svaku drugu komunikaciju koja mislim da je prevažna za naše studente, jer uistinu mislimo da bismo morali se nametnuti i ne samo u regiji, nego i u Republici, kao jedan punkt informacijski, zasnovan informacijski sustav među tim akademijama, među tim institucijama koje su nama najbliže. Pa, mislim, ja sam bila svjesna toga da je to skroz novo kad sam se upisivala na ovaj studij i zapravo je to nosilo sa sobom tu neku dozu eksperimenta što je meni skroz odgovaralo. I vrlo sam, mislim, nekad je to i okolnost koja otežava, to što je sve novo, što se na svemu uči cijelo vrijeme, ali uglavnom mi se to sviđa. To je drugi aspekt ovaj map studija koji je vrlo zanimljiv, je to što smo mi kao nastavnici u prilici zapravo da razvijamo kolegije. Konkretno, ja imam priliku razvijati kolegije rekontekstualizacija uz mapiranje grada i neke druge, koji zapravo ne postoje kao kolegi u nekoj formalnoj praksi i nekom iskustvu, ali proizlaze zapravo iz nekog suvremenog bavljenja umjetnošću, što je zapravo bit studija. I razina umjetničke prakse tih nastavnika zapravo određuje razinu studija. Zbog toga je taj, ja bih rekao, neformalni dio studija zapravo vrlo bitan, ne? Čak bitniji od onog formalnog. I osobno se zapravo borim za tu neku neformalnu razinu studija, to jest unošenje razine nesigurnosti u sam studij, gdje nije sve unaprijed definirano, gdje nije sve unaprijed fiksirano, gdje nema nekog novog ili starog akademizma. I u tom kontekstu čini mi se da je MAP u ovoj sad njegovoj ranoj fazi razvoja, ja se radam da će to i ostati vječno, ne, zadržati tu razinu otvorenosti, nesigurnosti u smislu propitivanja jednog kritičkog zapravo stava prema suvremenoj praksi, prema načinu educiranja itd. I ujedno zapravo time omogućiti studentima zapravo slobodu i ohrabrivati ih za jedan nesmetan istraživački rad.